Klubo borilačkih sportova je najuspješniji u našoj državi, što govore i brojni uspjesi, rekao je gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović i dodao. Imamo više reprezentativaca, imamo prvake države, prvake Balkana, prvake Evrope, ranije smo imali svetske prvake, a sada po prvi put i u profesionalnom angažmanu njihovom imamo naše dve prvakinje i prvakinje Balkana, a sada evo i prvakinje Evrope. Iskreno se nadam da ćemo što pre imati i dve apsolutna dva prvaka sveta u kickboksu i zaista mislim da su ovo vrhunski sportisti, a ono što mene raduje da su vrhunski i ljudi i koji vode ovaj klub, gospodin Dupljak, ali i ova mlada generacija boksera, kako devojaka, tako i dečaka, shvata ovu disciplinu vrlo profesionalno, odnosno na pravi onaj humani način i oni predstavljaju boks onako kako treba. To nije tuča, to nije da se prenosi i na ulicu, nego samo tamo na terenu, odnosno u ringu, daju sve od sebe i pokazuju da je i boks i kickboks plemenita veština, a vi kao novinar koji pratite boks znate da su svi pravi borci dobri ljudi. Trener šampionki starog kontinenta Husein Dupljak, kao i Sajda i Ajla, koje su niski trofeja pridodale i evropske profi titule, izrazili su zahvalnost gradskoj upravi na ogromnoj podršci. Ja bih htio da se zahvalim gradonačelniku koji je primio mene kao trenere i ove dvije djevojke, dvije profesionalne prvakinje u VKU federaciji, profesionalne prvakinje Evrope. Kao što je gradonačelnik rekao da ćemo brzo napaziti svjetsku titulu, ako bude, ja se nadam da će to biti brzo, da će Ajla i Sajda postati profesionalne prvakinje svijeta. Htjela bih da se zahvalim gradonačelniku Novom Pazaru koji nas je primio. Kao što su rekli moji treneri i gradonačelnik, uskoro ćemo napasti i profesionalnu titulu svijeta. Nadam se da će ta titula ostati u Novom Pazaru kao i evropska titula. Ja bih htjela da se zahvalim gradonačelniku što nas je primio i kao što je rekao trener i gradonačelnik da ćemo napasti i svjetsku titulu. Dakle, nakon osvajanja Evrope, naredni cilj Lukačeve i Bukvićeve je svjetska kruna. One su najbolji promoteri Novog Pazara, a uz paklen rad i podršku grada, uspjeh sigurno neće ni ovog puta izostati.